Pratite program radio televizije Stara Pazova, slijedi pregled najvažnijih vesti dana. Opština Stara Pazova svrstava se u lokalitete u kojima se stanovništvo nalazi u stadijumu duboke demografske starosti, ako uzmemo u obzir da je preko 14.500 ljudi starije od 60 godina, što je više od 22% od ukupnog broja stanovnika. Ovu sremsku opštinu karakteriše negativan prirodni priraštaj, a stopa prirodnog priraštaja posmatrana u desetogodišnjim vremenskim intervalima je u konstantnom opadanju. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija počinje sutra sa redovnim prolećnim ispiranjem vodovodne mreže. Od 8 časova počinje ispiranje vodovodne mreže u Staroj Pazovi i kompletnom naselju. Ispiranje će trajati nekoliko sati, a ukoliko nakon ispiranja dođe do pojave mutne vode u pojedinim delovima naselja, potrebno je da građani odvrnu slavine da voda isteče nekoliko sekundi dok se ne izbistri. Za sve dodatne informacije građani mogu da se obrate na dežurni telefon Vodovoda i kanalizacije 022 310330 od 0 do 24 sata, a mogu pozvati i na potpuno besplatan call centar 0800 202. Druga u nizu od ukupno tri obuke za početnike u biznisu održat će se sutra i prekosutra 20. i 21. marta u maloj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi sa početkom u 10 časova. Prijavljivanje zainteresovanih je u toku i vrši se putem broja telefona 317-456 ili slanjem ličnih podataka na e-mail adresu kzmstarapazova@gmail.com. Obuku organizuju Regionalna razvojna agencija Srem i Odeljenje za privredu opštine Stara Pazova uz podršku Staropazovačke kancelarije za mlade. Polaznici na obuke dobijaju sertifikat koji im omogućava da konkurišu za razne podsticaje države, među kojima su i start-up krediti. I studenti osnovnih akademskih studija sa statusom izbeglih, prognanih i raseljenih lica sa prebivalištem ili boravištem na teritoriji opštine Stara Pazova do 2. aprila mogu se javiti na javni poziv za dodelu jednokratne finansijske pomoći u iznosu od 30.000 dinara. Neophodno je da student ima prosek iznad 7, da redovno pohađa studije i da je podneo zahtev za prijem u državljanstvo Republike Srbije ukoliko ga već nema. Sredstva će biti uplaćena na tekući račun studenata koji ostvare pravo najkasnije 2 mjeseca po odobravanju istih. Jednokratnu finansijsku pomoć dodeljuje Fond za pružanje pomoći izbeglim, prognanim i raseljenim licima. Upravo na 14. godišnjicu martovskog programa Nad Srbima na Kosovu i Metohiji u Domu kulture u Starim Banovcima predstavljen je istorijski roman Jelene Krtolice Jug Bogdanova kći. Autorka, rođena u Prištini, i sama je morala da napusti Kosovo, što, kako kaže, nije i ne veruje da će ikada moći da prežali. U jednom trenutku se stvorila potreba da istoriju i ono što je vekovima ranije stvarano i nažalost kasnije uništeno zabeleži i za glavnu junakinju uzima stvarnu ličnost, kneginju Milicu. Tako je nastao ovaj istorijski, ali i ljubavni roman u kome autorka, osim događaja potkrepljena istorijskim činjenicama, opisuje ceo život kneginje Milice. Promociju knjige, koja je izazvala veliku pažnju publike u Starim Banovcima, upotpunio je dečiji crkveni hor Ostrog pesmama sa Kosova. U 23. kolu košarkaške lige Srbije Dunav i Stari Banovac je u Staroj Pazovi pobedio Slogu iz Kraljeva sa 87-74. Dunavu je ovo bila 10. pobeda u prvenstvu i sa 33 boda se nalazi na 9. mestu na tabeli. U narednom kolu Dunav će igrati u Pančevu protiv Tamiša. A na prvenstvu Srbije za juniore u Smederevu Marija Malić, članica seljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, osvojila je 2. mesto sa 249,3 upucena kruga. Prva je bila Ivana Marić iz Policajca sa 250,1 krugom, a treća Marija Zavišić, takođe iz Policajca, sa 226,3 upucena kruga. Ekipno, seniorki Jedinstvo u sastavu Kolarević-Malić-Kolarik je bila prva sa 1868 upucenih krugova, a juniorke su osvojile 2. mesto sa 1853,2 kruga. Prva je bila ekipa Policajca, a treća ekipa Novi Beograd Ušće. U 17. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca izgubili su Novim Banovcima od Radničkog i Sremske Mitrovice sa 3-1. Radnički iz Nove Pazove je poražen od Dinama 1945 sa 1-0, a Dunavi Stari Banovac je izgubio u Kuli od ekipe OFK Odžaci sa 5-1. U 17. kolu Vojvođanske lige grupa Jug fudbaleri Jedinstvo i Stare Pazove pobedili su Lačerku LSK sa 3-1. U Belegišu Podunavac i Slavije iz Novog Sada igrali su nerešeno 2-2, a Sremac iz Vojke izgubio od Slogi u Ordeviku sa 1-0. Jadan iz Golubinaca je u 17. kolu Sremske lige poražen od Napretka u Popincima sa 2-0.
Republički hidrometeorološki zavod danas je za područje Srbije objavio upozorenje na hladno vreme, sneg i stvaranje snežnih pokrivača. Kako se navodi, do 25. marta će biti hladno sa pojavom jutarnjeg mraza od minus 4 stepena do nule i dnevnim temperaturama znatno ispod prosečnih vrednosti. Od srede do petka u svim krajevima Srbije padaće sneg i doći će do stvaranja, odnosno povećanja visine snežnog pokrivača. Na severu zemlje se očekuje snežni pokrivač visine 5 do 10 cm, u ostalim krajevima 10 do 20, lokalno i više, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Informacijom o vremenu završamo vesti. Vama hvala na pažnji. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.